Dug Bosne i Hercegovine, prema podacima Ministarstva financija i trezora, porastao je za posljednjih godinu dana za 820 miliona maraka. Unutrašnji dug je nešto veći od 3 milijarde i 100 miliona, dok je spoljni preko 8 milijardi i 100 miliona, a narastao je u odnosu na prošlu godinu za više od 700 miliona maraka. Ekonomista Aleksa Milojević rekao je da trenutno ne postoji recept za izlazak iz dužničke krize i da će se nova vlast suočiti sa veoma vrućim krompirom. Mi nemamo tekućih prihoda, a ove godine će biti umanjen društveni proizvod u Bosni i Hercegovini, a otplatna rata će biti blizu 1,5 milijardi. Društveni proizvod će biti umanjen za skoro 1 milijardu. Sve manja zaposlenost, firme propadaju, dodatna vrijednost se smanjuje, skoro se više nema šta ni prodati. Stručnjaci vjeruju da će se morati krenuti sa radikalnim rezovima ako se želi barem usporiti ogroman rast dugovanja. Predsjednik samostalnih sindikata BiH Ismet Bajramović kaže da se ovaj put ne smije dozvoliti da vraćanje dugova bude preko leđa radnika i socijalnih kategorija. Prate, nemoj dirati mi platu, čega mi treba familija da živi, nemoj mi dirati penziju, jer čovjek mora isto tako, i to je neka, ne neka, nego plata, i nemoj mi dirati da mogu se liječiti. Sve ostalo treba dirati, sve kompletno. Ukupno bi BiH u ovoj godini trebala izmiriti 760 miliona maraka dospjelih potraživanja. Samo tokom decembra bit će vraćeno oko 120 miliona maraka. Već sada traju i pregovori o novim kreditima, a o štednji se malo govori. Možda ne bi bilo loše da se BiH lideri ugledaju na predsjednika Francuske François Hollande, koji je ukinuo službena vozila, smanjio plate državnim službenicima i do 40%, te ukinuo podršku crkvi. Time je toj zemlji, prema pisanju tamošnjih medija, donio 4 milijarde evra uštede, koje se ulažu u zapošljavanje, razvoj i socijalnu podršku, zaključuje Radio Slobodna Evropa.